الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. nakon zahvale uzvišenom i salavata i salama na njegova poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, onako kako nam je naređeno, imamo priliku večeras da se družimo sa jednom, odnosno da otpočnemo druženje sa jednom vrlo bitnom temom, možemo komotno reći, od najvažnijih tema u životu ljudi. A to su teme koje su aktuelne i vezane su za ubjeđenja ljudi. Naime, primjetno je da većina ljudi danas luta, većina ljudi danas je u tamama. Većina ljudi danas ne zna i ne poznaje svoga gospodara. Većina ljudi danas ne zna i ne poznaje svoga poslanika, posljednjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Većina ljudi danas ne poznaje vjeru s kojom je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A sve je to obaveza ljudima da spoznaju. Zbog svega toga odlučili smo da ova naša druženja budu na te teme koje su aktuelne i koje su vezane za taj život ljudi. A inače, poznato je da učenjaci ovu našu vjeru, pogotovo prijašnje generacije učenjaka, podijelili su ovu našu vjeru na tri dijela. Prvi dio, dio koji je vezan za akaid, za ubjeđenje ljudi. I drugi dio koji je vezan za ibadete, za obrede, znači za stvari koje Allah dželešanu zadužuju ljude da ih njima obožavaju. I treći dio vjere koji reguliše međusobne ljudske odnose. Prema tome, to nam sve govori o važnosti tih stvari i važnosti tih tema, jer poznato je da su upravo one temelj za svakog čovjeka. I ono što su prvo poslanici pozivali su ljude u čišćenje srca, u čišćenje akireta od bilo kakvih primjesa neznaboštva, odnosno mnogoboštva. Zato uz Allahovu pomoć upoznat ćemo se kakve su to fajde, šta to znači u suštini akidet, zatim kakve su fajde i koje to plodove ubiremo ako spoznamo pravi akidet, onaj koji Allah dželešanu želio od nas i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Da bismo to spoznali, neophodno nam je da znamo izvore tog akideta, odakle mi crpimo ta naša ubjeđenja. Zatim ćemo vidjeti, upoznat ćemo se sa određenim svojstvima, jer upoznati se s nečim znači zavoljeti ga. Ne može se nešto zavoljeti, poštovati, cijeniti i prihvatiti kao svoje, ako ne poznajemo njegove osobine. Zatim ćemo upoznati se sa slikama ili sa praktičnim primjerima kako taj akidet, kad bude ispravan, kad bude dubok u srcima ljudi, utiče na njihove živote. Šta je to akidet? Kažu učenjaci, riječ akidet izvedena je od riječi, odnosno od čvrstog zavežljaja. To je jedan čvrsti zavežljaj koji se stavi u srce čovjeka i on sa njim živi i on s
sa njim mre i on sa njim dolazi pred gospodara svjetova. Kada ga pozove na sudnjemu danu. To je akidat sa jezičke strane. Što se tiče definicije akideta, ima ih puno, međutim, to je u suštini jedan skup ubjeđenja koji čovjek nosi, koje se oslanjaju na Kur'an i sunnet onako kako su to razumjele prve generacije ashaba. Prema tome, to je suština akideta i njegova definicija. Ako je to akidet, a jeste, kakvi su plodovi toga? Prvi od plodova koji čovjek dobiva akidetom, ako očisti svoje srce i prihvati akidet onakav kakav jest, spoznaja života i cilja zbog kojeg je stvoren. I jedna od osnovnih fajdi, i jedan od osnovnih problema i tačaka u životu čovjeka zbog kojih luta, jeste da uopće ne zna zašto je stvoren, svoj cilj, svoju obavezu, što je prvi vađib na čovjeka. I najveći dalalet, i najveća zabluda, jeste da čovjek luta, a ne zna zašto je stvoren. Allah Dželešanu kori one, i čak ih naziva nevjernicima, one koji smatraju da su bez veze stvoreni ili bez nekog određenog cilja. Tako Allah Dželešanu kaže... وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا بَاطِلًا. Mi nismo nebo i zemlju i ono što je između njih stvorili bez veze, bezciljno. ذَلِكَ ظَنُّ الَّذِينَ كَفَرُوا. To su razmišljanja onih koji ne vjeruju, koji nemaju imana u svom srcu. فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مِنَ النَّارِ. Pa teško li se onima koji ne vjeruju u vatri. Allah onima koji nisu spoznali ili smatraju da ovo što je Allah uzvišeni sve stvorio, ova nebesa, ovu zemlju i ona sva čudesa koja su između nebesa i zemlje, prijeti takvim. I ujedno tu imamo i veliki išaret, a to je da sve što oko nas govori i upućuje da ima određenu svrhu. A zar ova visoka nebesa? A zar ova prostrana zemlja? A zar sva ta čudesa koja se oko nas svakodnevno dešavaju? Kako Allah Dželešanu kaže, وَكَأَيِّ مِنْ آيَةٍ فِي السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ. A koliko samo ima ajeta, znakova Allahovi na nebesima i na zemlji, pored kojih oni prolaze, ne osvrćući se na njih. Znači, svi ti ajeti ukazuju da Allah uzvišeni je jedan i da ovo sve nije stvoreno besciljno i nije stvoreno bez veze. Također, na drugom mjestu Allah Dželešanu ukori one koje tako razmišljaju pa kaže أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. A zar vi mislite, zar ste mislili da smo vas mi besciljno i bez veze stvorili i da nam se nećete vratiti, znači da samo živite, jedete, pijete, razmnožavate se, spavate, karijere gradite, kuće, na kraju krajeva neki zločine činite i neće niko to za to da odgovara. Neće niko doći pred gospodara svjetova, onaj koji je sve to stvorio i jasno odredio šta da se radi s tim i oni koji postupaju suprotno tim, misli da je to tek tako, da sve to stvaranje bez ikakve veze, Allah Dželešanu to negira i kaže, فَتَعَالَ اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقُّ. Pa neka je uzvišen gospodar, neka je uzvišen Allah, istiniti vladar. Znači, kao Allah Dželešanu da se uzdiže iznad toga da nešto stvori tek tako besciljno, pogotovo ovako jedan kompleksan život, kad bi počeli od najmanje stvari da gledamo, vidjeli bi da ima svoj cilj.
Vidjeli bi da svaki pokret koji je Allah stvorio i čak i neke štetočine koje mi nazivamo štetočinama, da imaju svoj cilj i razlog zbog kojih su stvoreni. Prema tome, osnovni cilj akideta i prva fajda koju spoznajemo jeste zašto je sve to stvoreno. I da to priznamo i to je temelj svega. Da čovjek spozna sebe, spozna život i nakon toga kreće kroz život svjestan onoga što se dešava oko njega i potpuno svjestan onoga što hoće u budućnosti. Nadograđuje se na ovu fajdu, a to je fajda da spoznajem akideta. Čovjek spasava sebe, svoju dušu i svoje srce od tama i nemira, neznanja i zabude. Znači, čovjek tom spoznajom, jer srca koje je Allah stvorio i učinio ih da imaju u sebi taj fitre, da vjeruju Allah dželešanu, ako ne dođu do spoznaje, ne dođu do svjetla, naći ćete ih u izuzetnim nedoumicama, u izuzetnim problemima, u izuzetnim tamama, pa makar imali ovo dunjalučka bogatstva. Tako da ćete naći da uvijek kada se izgubi znanje o Allahu, kada ne bude taj akidet o životu čovjeka i ne postoji taj cilj u životu čovjeka, naći ćete često puta da dolazi i do samoubistava. Što je danas izuzetno povećano. Što nam također daje podstreka da su ove teme izuzetno bitne za život ljudi. Teme upravo koje su vezane za akidet. O ovome nam govori Ibn Qayyim komentirajući jedan ajet. Gdje Allah dželešanu kaže: وَلَوْ كَانَ فِيهِمَا آلِهَةٌ إِلَّا اللَّهُ لَفَسَدَتَا. Kada bi na nebesima i zemlji bilo bogova sem Allaha, fesad bi na njima bio. Nered bi bio na nebesima i na zemlji, jer ne bi više bila jedna volja. Ne bi se više provodila jedna naredba. Što znači fesad? Što znači nered? Što znači haos? Pogledajte fikh učenjaka koji razmišlja i kaže: kako god na nebesima i na zemlji da ima više od jednog Boga, da ima više od jednog božanstva, bio bi fesad. Tako u svakom srcu u kojem ima više od jednog božanstva je fesad. I nered, i haos, i nemir, i nedoumice. Također od fajdi koje donosi nam akidet, da čovjek postavi svaku stvar na njeno mjesto, onako kako joj dolikuje. Tako ćete naći ljude ponekad u našem svakodnevnom životu, možete vidjeti nekada i na televiziji, u sredstvima informisanja, nekada se i lično upoznati, da ljudi običan kamen, obične nekakve pločice, obične končiće, obične papiriće ili nekakve predmete smatraju svojim spasiocima. Smatraju svojim donosiocima sreće i čuvarima od nesreće. Nije li to stavljanje tih stvari tamo gdje im nije mjesto? Nije li to stavljanje tih stvari tamo gdje ne pripadaju? S druge strane, Allaha, gospodara svjetova, koji sve to radi, koji nas čuva danju i noću, koji nam daje sve što imamo i danju i noću, i svaki uzdah, i svaki pogled, i svaka minuta života i sve što je u njoj, mi to negiramo na taj određeni način. Zato Allah dželešanuhu kaže: فَمَا يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. Znači ovdje Allah dželešanuhu kaže: ko uznevjeruje u taguta i povjerio Allaha, on se je prihvatio za najčvršću vezu. Znači, prihvatio se za nešto što postoji, nešto što je stvarno,
a ne za nešto što ne postoji, što je postavljeno na mjesto kojemu ne pripada, ali ono ne dobija to mjesto. To je samo u našim mislima, samo u osjećajima tih ljudi. I zato kažu učenjaci iz ovog ajeta, vidimo da čovjek koji ima čista kiret, on se drži za nešto, ali što ono kaže, uhvatio se za čvrstu vezu, koja ne može pući, ne može puknuti. Taj se uhvatio za nešto što vrijedi, nešto što je stvarno i nešto što postoji. Iz ovoga, kažu učenjaci, razumije se da osoba koja se hvata za nekakve druge stvari, drži se, hvata se za nešto što ne postoji. I što na kraju krajeva ispostavit će se u njenom životu i nakon smrti, da je to samo nešto što on zamišlja, da nema stvarnosti. A tada dolazi tek pravi hasret. Tada dolazi tek prava tuga koju će čovjek osjetiti kada bude vidio da cijeli svoj život i ono u što je vjerovao ne bude ispravno. Zato je obaveza. I to nam još više povećava i pojačava obavezu da se pojasni i da se iz pravih izvora uzme pravi akidet, onaj za koji Allah dželešanu ovdje kaže da je najčvršća, najčvršća veza. Također od fajdi koje učenjaci spominju za ispravan akidet, da čovjek na taj način biva sačuvan i zaštićen njegova krv i metak i čast. Dokaza za to ima jako puno, jedan od hadisa koji bilježe imam Buhari, Muslim i drugi, gdje poslanik se sallam kaže, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, naređen da se borim protiv ljudi sve dok ne kažu, dok me posvjedoče šehadet i da sam ja po Allahov poslanik, dok ne obavljaju namaz i daju zekat. Također, od fajdi koje imamo od ispravnog akideta, spas od Allahove kazne na sudnjem danu. Allah poslanik sallallahu alaihi sallam kaže u hadisu koji bilježi ima Muslim u svojoj zbirci od Džabira radijallahu anhu, gdje kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, men laki Allahe la yushriku bihi shay'a dakhal al-jannah. Ko sretne Allah, ko na sudnjem danu dođe kod Allaha, ne čineći njemu, ne pripisujući njemu druga ni u čemu, znači ima nečista akidet, ući će u džennet. Također, u dva sahiha prenosi se riječi poslanika sallallahu alaihi wa sallam, fa inna allaha harrama ala nari man kala la ilaha illa Allah yabtagi bi dalike vajha Allah. Allah je haramio vatri. Allah je zabranio vatri onoga ko kaže la ilaha illallah, nema Boga sem Allah. Temelj ispravnog akideta, svi temelj svih temelja, želeći time Allahovo lice. Znači želeći ono što je kod uzvišenog Allaha. Također, od fajdi koju ulema spominje ispravna akideta, i šta dobivaju oni koji imaju akidet ispravan, brisanje grijeha. Brisanje grijeha koji je nada i želja svakog iskrenog Allahovog roba, kaže nam imam Tirmizi u svom sunenu, prenoseći hadis za koji kaže da je hasan, znači da je dobar, a to je u suštini hadis Kudsi, gdje nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem prenosi da je Allah dželle šanuhu rekao: "Ibn Adam, o sine Adamov, لو اتيتني بقراب الارض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لاتيتك بقرابها مغفرة." O sine Adam, kada bi mi došao sa grijesima, znači kada bi došao taj susret sa Allahom uzvišenim na sudnjem danu, kada bi mi došao sa grijesima kolika su zemlja. Kolika su zemlja. A ne bi mi nikoga kao suparnika prepisivo. Znači došao bi mi ispravnog i čistog akideta. Ja bih ti došao sa isto toliko magfireta. Ja bih ti došao sa isto toliko magfireta, to jest oprosta.
govoreći o ovome, kao komentar na ovaj hadis, kaže Ibn Qayyim, prašta se pripadnicima ispravna akideta i onima koji posjeduju čist i potpun tevhid, koji nije pomiješan ni sa kakvim vidom širka, ono što se ne oprašta drugim, koji imaju kod sebe neke vidove ili neke manjkavosti po pitanju tevhida. Također od fajdi ispravnog akideta jeste da je ispravan akidet šart i uslov da bi jedna djela bila, da bi djela bila primljena kod Allaha uzvišenog. Allah uzvišeni kaže: "Men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min." Ko bude radio dobro. Dobro, kažu učenjaci, to je djelo koje u sebi sadrži dvije osnovne stvari. Iskrenost i podudarnost sa sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ko radi takvo dobro, bio muško ili žensko, a vjernik je. Pogledajte uslov. A vjernik je. Wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Mi ćemo ga lijepim životom proživjeti. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. I mi ćemo im dati njihove nagrade na najljepše što su oni radili. Znači Allah dželešanuhu ovdje, da bi čovjek dobio nagradu za ono što je radio, postavlja uslov وَهُوَ مُؤْمِنِ. A on je vjernik. Znači da čovjek bude vjernik, odnosno vjernica. Isto tako, oni koji ne posjeduju akidet, često puta se spominju ljudi, šta je sa onima koji su radili i činili dobro i okoristili ljude i čovječanstvo, šta je s njima? Gdje su njihove nagrade? Allah dželešanuhu jasno govori i presuđuje takvi i kaže: وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ. Tebi je objavljeno, obraća se poslaniku sallallahu alaihi wasallam, tebi je objavljeno, a i onima prije tebe. Ako bilo šta drugo budeš obožavao uz Allaha, tvoja će djela sigurno porušena biti. Vole te ku nenna min al hasirin. I ti ćeš sigurno od gubitnika biti. A nema veće gubitka, braćo i sestre, nema većeg gubitka od gubitka kada čovjek dođe i kada vidi da je došao na svoj pravi život, kako ono što ono to opisuje i kaže: ja lejteni kad dentu li hajati, teško meni, ja došao, pristupio i došao svom životu. Nema većeg gubitka kad dođe na taj život i vidi da je to život i onda vidi da je gubitnik. Izgubio sve, izgubio Allaha. Nije Allaha našao kod sebe da će ga Allah prihvatiti, primiti njega i njegova djela. Izgubio svoju porodicu. Izgubio svoj život i velike patnje dobao. I na kraju krajeva, ako bude u nešto vjerovo, što je nije, što je bilo krivo, izgubio je i shvatio da ta objeđenja su samo gubitak i da su vodila ka gubitku. A ono što je vrijedilo i ono što je ostalo jeste Allah uzvišeni i njegovo lice, kako Allah dželešanu jasno kaže: kullu shay'in halikun illa wajha. Sve prolazno i sve prolazi i sve se uništava osim Allahova lica. Također od fajde koje spominju učenjaci po pitanju akireta, šta ona sa sobom nosi, da bez ikakve sumnje poznavanje toga spada pod hadis gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: men yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Kome Allah želi dobro, poduči ga propisima vjere. Bez ikakve sumnje da temelji propisa i od osnovnih propisa i prvih propisa koje čovjek obavezan da spozna i da nauči jeste
upravo ovaj dio akideta i čistoće srca. Zato čovjek kome Allah da i da mu želju da nauči ono što je došlo sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pogotovo na ovom području, i otvori mu srce za to i omogući mu, da mu puteve, načine i sredstva, olakša mu ih, neka zna da Allah tom čovjeku želi dobro. I neka to iskoristi na najljepši način i zahvali svome gospodaru na tome. Također kažu učenjaci, ispravan akidet ne samo da utiče na čovjeka, nego čak i na njegovu okolinu i na ono što radi. Najočitiji primjer koji ulema navodi za to jeste poznati događaj, a to je mešćid Dirar. Mešćid koji su napravili munafici u Medini. Znači mešćid, mjesto gdje se Allah obožava. Zbog njihovog nijeta i zbog njihove unutrašnje nečistoće i neispravnog akideta i onoga što su željeli sa tim, njihov mešćid nije prihvaćen kod Allaha, poslanika i vjernika. Dok drugi mešćid koji su sagradili na takvaloku, koji su sagradili na ispravnom akidetu, koji su sagradili na ispravnom nijetu, Allah Dželešanuhu je prihvatio. I za taj događaj Allah Dželešanuhu kaže: وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مَسْجِدًا ضِرَارًا وَكُفْرًا وَتَفْرِيقًا بَيْنَ الْمُؤْمِنِينَ, a oni koji su uzeli mešćid da bi štetu nanosili i kufar promicali i vjernike razdvajali, وَإِرْصَادًا لِمَنْ حَارَبَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ مِنْ قَبْلُ, i da bi to bilo mjesto onima koji ratuju protiv Allaha i bore se protiv Allaha i njegova poslanika i tako dalje. Do kraja ajeta Allah Dželešanu opisuje taj događaj i naređuje poslaniku da nikada na tom mjestu ne klanja. Pa kaže: la takum fihi abadan, nikada na tom mjestu nemoj da klanjaš. La masjidun usisa ala taqwa min awwal yawm ahaqqu an taquma fihi, mesjid koji je podignut na takvaluku od prvoga dana, preči je da u njemu klanjaš. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbu al-mutahhirin, u njemu borave ljudi koji vole da se čiste, a Allah voli one koji se čiste. Pa dalje Allah što opisuje taj događaj i kaže: أَفَمَنْ أُسِّسَ بُنْيَانَهُ عَلَى تَقْوَى مِنَ اللَّهِ وَرِضْوَانٍ خَيْرٌ أَمْ مَنْ أَسَّسَ بُنْيَانَهُ عَلَى شَفَا جُرُفٍ هَارٍ فَانْهَارَ بِهِ فِي نَارِ جَهَنَّمْ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. Zar je onaj koji je svoju građevinu izgradio na takvaluku prema Allahu Dželešanovi i njegovom zadovoljstvu bolji, da li je znači bolji ovaj ili onaj koji je svoju građevinu izgradio na ivici propasti, pa je on sručio se sa tom svojom građevinom u džahennemsku vatru, a Allah Dželešanuhu neće uputiti zulumčare. Fajdi ispravnog akideta ima jako puno. Međutim, kada ne bi bilo druge fajde osim te, da ispravan akidet je ta granica koja graniči između vjernika i munafika, bilo bi dovoljno. Bilo bi dovoljno, jer znamo Allah uzvišeni kako opisuje tu vrstu ljudi, a znamo da suštinska razlika između njih i pravih vjernika, između onih kojima su obećane džennetske bašće i onih kojima su obećane džehennemske najdublje doline, kako Allah džellešanuhu kaže: innal munafiqina fid darki al-asfali minan nar, munafici su u najdubljim dubinama vatre, je upravo ta razlika ispravnog akideta. Ovi ljudi koji su u svojim srcima izgradili taj osjećaj, ovi ljudi koji su ta ubjeđenja pomiješala se sa njihovim srcima, sa njihovom krvi,
I ovi ljudi koji imaju neke stvari na sebi primjenjuju od islama, ali srca su im daleko, daleko od svih tih značenja. Tako da ono što razdvaja i razgraničava između te dvije grupe ljudi, vjernika i munafika, jeste upravo ispravan akidet i ispravna ubjeđenja. Pa da sam Dželešanovu počasti i učeni od onih čija će se znači akidet učvrstiti i biti od onih koji spadaju u grupu vjernika. Ako je sve to tako, a jeste, postavlja se pred nas pitanje koji je to propis za učenje akideta. Allah uzvišeni kaže i naređuje: fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Znaj da nema Boga sem Allah. Znaj da nema, znači, istinskog božanstva sem Allah. Imam Buhari u svom sahihu navodi nam jedno poglavlje gdje kaže: bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Poglavlje: znanje je prije govora i rada. Navodići kao dokaz ovaj ajet. Tako da je počeo sa znanjem prije govora i rada. To jest, temelji se govor i rad, to jest ibadeti, bilo govorni, bilo radni, bilo imetkom, temelje se na prvo ispravnom akiretu. Zato kažu učenjaci, ovo je dokaz da učenje akireta je fardajn. Na svaku osobu da mora spoznati svoga gospodara i očistiti svoje ubjeđenja, očistiti svoje ubeđenje naspram njega i ono što je on želio u svojoj knjizi i Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svom sunnetu, onako kako su to razumijevale prve generacije. Postavlja se pred nas pitanje: odakle da crpimo to i gdje da mi to da naučimo? Gdje se to može naći? Gdje je izvor toga? Pa kažemo, prvi izvor, osnovni izvor, Allahova knjiga. Allah Dželešanu kaže na početku svoje knjige: Alif Lam Mim, zalika kitab, la rajbe fihi, la rajbe fihi hudan lil muttaqin. Alif Lam Mim, slova kojim Allah Dželešanu otpočinjao svoje određene sure u svojoj knjizi, nemaju nekog određenog značenja, ali imaju fajdu zbog koje su spomenute. Ovo je knjiga koju nema sumnje, u njoj je uputa za bogobojazne. Znači, Allah Dželešanu nam ovdje poručuje da ko hoće uputu i da ko hoće da nađe tu akidu, naći će Allahovu knjizu. I u to nema nikakve sumnje. I ne samo to. I ne samo to, kažu učenjaci, ko hoće da se ta akida učvrsti i udubi u srcu i ureže se u srce, na njemu je da čita Allahovu knjigu. I izučava je. Zato jedne prilike jedan od profesora koji je i dan danas živi i radi u jednom od kuvajtskih univerziteta, čini mi se, kaže da jedne prilike, odnosno dok je on još bio student i tako dalje, govorio i čitao o akajdu i čitao o stanju selefa, i čito učenim i pobožnim ljudima kojima Allah dao tu blagodat. I kako god on pogleda, nađe sebe, njegovo srce ne nosi ta značenja. Nema ti značenja kod njega. I kaže jedne prilike, ja tako potužim se jednom od učenjaka. Kaže mu: tako i tako. Ja to čitam. Čitam riječi učenjaka koji kaže: ko ne uđe u džennet na dunjaluku, neće ući na ahiretu. Čitam govore učenjaka da kažu, kaže jedan učenjak, kada bi znali sinovi vladara ono u čemu smo mi, došli bi sa sabljama da nam to uzmu. Čitam govor učenjaka gdje kaže: wallahi, ako su stanovnici dženneta u ovakvoj blagodati ko što sam ja sad, to je velika blagodat. Ali ja to, kaže, ne nalazim kod sebe. Pa sam to napravio kao problem i došao kod čovjeka. Kaže on meni: sinko, samo ti
Nastavi, čitaj, uči, dođe to. Kaže jedne prilike čitajući jedno od dijela od islamskih učenjaka, konkretno Ibn Tajmije, gdje govori o tim stvarima, o akaidu i o tim osjećajima. Pa kaže, jedna rečenica me je bila presudna u tome gdje sam pročitao, gdje kaže, sve ovo što mi spominjemo u akaidu, to su samo pravila. To su samo smjernice i temelje. Al ko hoće da mu se to udubi u srce i da nađe to kod sebe, na njemu je Kur'an. Na njemu je da uči i razmišlja o Kur'anu. Prema tome, Kur'an je osnovni izvor akaida. I u to nema nikakve sumnje. I u suštini, on je taj koji je to svjetlo, on je to svjetlo koje je izvelo ljude iz tama neznanja, tama kufra, tama novotarija i tako dalje. Drugi izvor koji učenjaci spominju, to je sunnet Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To potvrđuju riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje kaže: "Ala inni utitul Qur'ana wa mislahu ma'ahu." Zaista je meni dati Kur'an i ono što je isto kao on, kao kažu učenjaci, sunnet. Allah Dželešanu kaže i govori, وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةِ. Podučava ih, opisujući poslanika, sallallahu alaihi sallam, kaže, podučava ih kitabu, to jest Kur'anu, i hikmetu, mudrosti. Prenosi se od imama Šafije i drugih učenjaka, kažu, gdje god je spomenuto mudrost sa knjigom, odnosi se na sunnet. Što znači podučava i Kur'anu i sunnetu. Mnogo je ajeta koje Allah Dželešanu naređuje. Kao što su وَأَطِيُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ, pokoravajte se Allahu i njegovom poslaniku. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. Nema ni vjernik ni vjernica izbora kada Allah i njegov poslanik odrede neku stvar. Također Allah Dželešanu kaže: "Fela wa rabbika la yu'minuna hatta yuḥakkimūka fīmā shajara bainahum thumma lā yajidū fī anfusihim ḥarajan mimmā qaḍayta wa yusallimū taslīmā." Ne tako mi tvoga gospodara neće vjerovat sve dok ne uzmu tebe za sudiju u svojim sporovima i dok se potpuno ne pokore tako da ne nađu u svojim dušama ništa zbog toga što si ti presudio. Znači, sve to ukazuje na obavezu da se prihvati sunnet Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Također Allah dželešanu kaže: "Wama ataakumur rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu." Ono što vam da poslanik, uzmite, a ono što vam zabrani, ostavite. Prenosi se da je jedna žena došla kod imama Šafije i kaže: "A gdje je dokaz da mi moramo uzeti nešto od sunneta i tako dalje?" Pa je on rekao: "Sačekaj malo, ostavim pa ću ti reći." Sve dok nije, pošto oni imali običaj da završavaju hatme redovno, dok nije došao do riječi Allaha Dželešanuhu i rekao, gdje kaže: "Wama ataakum ar-rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu." Ono što vam da poslanik, uzmite, a što vam zabrani, ostavite. Pa je zaučio tekbir i rekao: "Evo ga, evo ga." To nam sve ukazuje da sunnet kao izvor akaida bez ikakve sumnje je obavezujuća stvar i ona koja svijetli ljudima put. Neki ljudi su pokušali i pokušavaju da kažu da nije baš svaki sunnet za akaida, nego samo jedan određeni mali broj sunneta. Međutim, ono što je ispravno i ono što učenjaci ovog ummeta obožavali su svoga gospodara od ashaba pa do dan danas i sve do sudnjeg dana, da sve što se potvrdi po poznatim pravilima muhaddisa, da je došlo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, spada pod Allahove riječi: "Wama ataakumur rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu." Ono što vam da poslanik, uzmite, svejedno bilo to od akaida, ibadeta ili međuljudskih odnosa. "Wama nahakum anhu fantahu." A ono što vam zabrani, klonite se
toga. To su izvori oko kojih se slažu muslimani i njihovi učenjaci. Sve osim toga ne prihvata se i neprihvatljivo je kao izvor uzimanja akajda po pitanju stvari koje su došle i u kojima nas obavještava Allah i njegov poslanik. Sve rećemo kao izvori, kao što je san, kao što su snovi nekih ljudi, ili kao što su raznorazne priče koje nemaju osnova i tako dalje, ili nekakve nepogrešivosti nekih ljudi, ne mogu se prihvatiti kao validan izvor za te akidete. Kakav je uticaj ispravan akidet imao na živote ljudi? Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem živio je mirnim, lijepim životom, okružen oko sebe ljudima koji su ga voljeli i vjernim ga nazivali. Međutim, čim je došla naredba, ja ejuhel muddessir, kum fa andir, o ti pokriveni, ustani i opominji, došla je naredba da se taj akidet proširi i da se ta stvar kaže narodu, nastali su problemi za njega. Tako da nakon objavljivanja ovih ajeta prenosi se njegove riječi gdje kaže: prošlo je vrijeme spavanja u Hatidže. Znači, imalo je tu veliki uticaj na život poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Akida je bila ta koja je Ebu Bekra radijallahu anhu učinila da je potrošio i trošio sav svoj imetak na oslobađanju slabih muslimana, robova, koji su mušici u to vrijeme tukli, koji su mušici u to vrijeme kažnjavali na najgnusniji, na najgore načine, tako da mu je njegov otac govorio: sinko, pa ti ćeš na taj način osiromašit. Ali Ebu Bekr je dijelio. Akidet je bio taj koji je Bilala i ostale sa njim koji su bili mučeni u to vrijeme održavali u njihovom nastojanjima i u njihovom ustrajavanju u vjeri. Tako da ono što je Bilala održavalo da pod mukama izgovara jedan jedan, bio je upravo akarit. Također prvu ženu šehida u islamu, ono što je održalo u tome jeste upravo akidet. I riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem: strpite se porodico Jasirova, vama je obećan džennet. Ono što je Omara radijallahu anhu pretvorilo od surovog čovjeka i od čovjeka koji je duboko zagrizao u džahilijet u čovjeka koji je postao Kur'an, odnosno koji je Kur'an provodio u svom životu do najmanjih tančina, koji se je zaustavljao i svoje osjećaje kada bi se Kur'an čitao i kada bi Kur'an spomenuo se pred njim, upravo jeste upravo taj akidet. Znači, te promjene koje su se desile u njegovom životu bile su upravo i mnogi druge muslimane koji su ostavljali svoje imetke. Tako ashab koji je kada je učinio hidžru u Medinu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a mušnici za njim mišli i govorili mu: tako nam Allaha, nećeš otići od nas sa imetkom kojim si se obogatio kod nas. Došao si nam, kažu, siromašan, došao si nam niko i ništa, a sad hoćeš da ideš Muhammedu sa svim tim imetkom? Kažu: neće to biti. Pa on njima kaže ležerno, onako, bez imalo preumišljeno: hoćete li vi mene pustiti, a da ja vama ostavim sav taj imetak? Kažu: hoćemo. I sam imetak ostavlja njima i odlazi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Šta je to što je tog čovjeka dovelo do toga?
šta je to što je jednog od ashaba, kada ga je Musailama al-Kadzab, poznati lažac koji se je proglasio poslanikom, kada su ga zarobili i rekli mu, pita ga Musailama, da li svjedočiš da je Muhammed Allahov poslanik? Kaže, svjedočim da je Muhammed Allahov poslanik. Kaže, da li svjedočiš da sam ja Allahov poslanik? Kaže, uopšte ne čujem. Pa se Musailama naljuti i kaže svojim dželatima, odsjecite mu jedan dio. Pa ga ponovo pita, da li svjedočiš da sam ja Allahu, da je Muhammed Allahov poslanik? Kaže, svjedočim da je Muhammed Allahov poslanik. A da li svjedočiš da sam ja Allahov poslanik? Kaže, ne čujem uopšte. Pa naređuje dželatima ponovo da odsjeku jedan dio. Pa ponovo ga pita, da li svjedočiš da je Muhammed Allahov poslanik? Kaže, svjedočim da je Muhammed Allahov poslanik. A da li svjedočiš da sam ja Allahov poslanik? Kaže, ne čujem. I tako malo pomalo, kaže učenjac, sve dok mu nije duša izašla, Allah dželešanu da bude zadovoljan sa njim. Šta je to što je njega učvrstilo da ne poklekne po tome? I mnoge razna druga svjedočenja i događaje i dan danas, ono što ljude čini da izdrže i ono što inače muslimane uvijek isticalo iznad drugi, bio je upravo taj akidet. S molbom Allahu uzvišenom da nas učini od onih kojima će podariti tu svoju blagodat ispravnog i čistog, dubokog akideta, mi završavamo naše večerašnje druženje sa napomenom da ćemo mi, ako Bog da, u idućim našim susretima družiti se sa jednim od dijela koje upravo govore na tu temu i obrađuju je na najljepši i također savremen način, jer pisac tog djela jeste jedan od učenjaka koji je i dan danas živ, koji je posvetio dobar dio svog naučnog rada upravo tom polju, na polju akideta, a to je djelo koje se naziva Al-Irshad ila Sahih al-Itiqad, znači upute ili smjernice za ispravno ubjeđenje, ispravan akidet. Znači, da Allah dželešanu da beričeta i pomogne nas u tome i neka je salavat i salam na Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem.